selam sve slušalce Radija BIR i mogu sa zadovoljstvom da kažem da su hadžije sedmog aviona onda se sletile na Sarajevski aerodrom negdje otprilike oko 5 do 12 danas. To je faktički predviđeni naš termin slijetanja. Direktan je let bio iz Džede za Sarajevo. Mogu da kažem da je ovogodišnja organizacija po mojoj procjeni, odnosno mojih saradnika pa i velikog broja hadžija, bila na zavidnom nivou. Zadovoljni smo naravno ovogodišnjom organizacijom. Mi ćemo inšala praviti analizu i naravno anketni listić koje su radili naše hadžije, odnosno koje su popunjavali naše hadžije, će nam dobro doći i mi ćemo inšala potruditi se da u narednom periodu popravimo ono što se može popraviti, ono što je do nas. Morat ćemo raditi vjerojatno više malo na samoj edukaciji naših hadžija, njihovoj pripremi za hadžske obrede. Što se tiče zaštitnog stanja hadžija, mi smo imali jedan smrtni slučaj o čemu smo govorili ranije, znači u dan uoči Arefata smo imali hadžinicu Memagić Džamilu koja je preselila na Ahiret, koja je ukopana u mezarju u predgrađu Mekije. Imali smo na Arefatu jedan teži moždani udar jedne naše hadžinice Štukilović na Fije iz Djenje i ona je ostala u Mekiji u bolnici na oporavku. Nadamo se inšallah da se oporavi. Ako se naravno oporavi, ona će uz pomoć naših Bošnjaka koji žive i rade u Mekiji, ona će obaviti inšallah te ovakvu pripadu i vrati se u Bosnu i Hercegovinu. Ako od nas upi smrt, naravno, on će tu biti pri ruci, ali ministarstvo hadža preuzima na sebe odgovornost vezano za njen ukop, odnosno u sličnim situacijama za ukop hadžija. Što se tiče ostalih hadžija, njihovo zdravstveno stanje je bilo zadovoljavajuće. Naravno ima određeni broj svake godine, otprilike 7-10% bolesnih starih hadžija s kojim je malo otežano i raditi i kojima je potrebna dodatna pomoć, ali neovisno od svega toga mi smo se potrudili kao organizatori da im pružimo adekvatnu pomoć i svi oni su obavili hadžske obrede i hvala vam šarno vratili se živi i zdravi našu domovinu Bosnu i Hercegovinu. Ja sam čak se malo našalio s našim hadžijama u avionu. Nije bilo, prestali su i kašljati kako su krenuli prema Bosni i Hercegovini, prema svojoj domovini, vjerovatno velikoj želji da što prije se susretnu sa svojim porodicama, što nije bio slučaj u Mekki, odnosno u vrijeme kad smo obavljali tavaf ili kad smo bili u mešćitu ili restoranu ili kada smo se pripremali za polazak u Bosni i Hercegovini. Mogu da kažem da sam općenito zadovoljan na detalje ovogodišnje organizacije hadža ćemo mi naravno razmatrati u jednom užijem krugu i naravno sve će to biti podložno analizi i jasni islamske zajednice u Bosni i Hercegovini gdje će se zauzeti određeni stavovi, odnosno smjernice za dalji rad samog ureda za hadž, odnosno organizacije, unapređenje organizacije hadža u narednom periodu. Ove godine smo pokazali u pitanju smještaj naših hadžija, u Medini imali standardno prilike nivo koji smo navikli već nekoliko godina. U Mekki smo imali znatno bolji smještaj nego što je to bilo protekle 2-3 godine i sve naše hadžije su bile u prilici da svaki vakat klanjaju u Haremu Šerifu jer je prijevoz funkcionirao 24 sata, čak taj prijevoz nije prekidao ni u vrijeme dana Bajrama, tako da hvala Allahu šanu, veliki broj naših hadžija faktički sve vaktove su klanjali u Haremu Šerifu, što nije bio slučaj protekli godina. Što se tiče izvanje hadžija, također nam bila na jednom zavidnom nivou i zdravstveno stanje, odnosno znatno bolje zdravstveno stanje naših hadžija, odnosno na protekle godine, pokazuje da je uvođenje obavezne izrazio za naše hadžije potez koji omogućava, odnosno obezbjeđuje vitalnost naših hadžija i samim time mogućnost da što lakše mogu da obavi hadžske obrede. Ljekarska ekipa, studenti, vodijska ekipa i rukovodstvo su uradili svoje zadatke i nadamo se inšala da su i naše hadžije zadovoljne našom uslugom, a ono što je najvažnije, nadamo se da smo se svi vratili sa svetih mjesta, vratili potpuno čisto od grijeha u našu domovinu Bosnu i Hercegovinu i mi ćemo se inšala truditi, odnosno i govorio sam to našim hadžijama, da nakon obavljenog hadža da treba se trudimo da budemo bolji vjernici, bolji roditelji, bolja djeca, bolje komšije, bolje džamatije, bolje imame, bolji radnici, zemljeradnici, općenito da budemo bolji ljudi, a kada budemo bolji ljudi, bolji vjernici, bit ćemo korisni članovi našeg društva i bit će snažnija jača naša domovina Bosna i Hercegovina.